Demokratska stranka Srbije u Nišu poziva javnog pravobranioca da stopira oglas o prodaji 15 hektara zemljišta na prostoru bivše kasarne Bubanjski heroji, jer, kako tvrdi predsednik gradskog odbora Milan Lapčević, grad će izgubiti 9,5 miliona evra jer je oglas namešten za tajkuna koji ima bankarsku garanciju od 10 miliona evra. DSS poziva i medije da ne prećute ovo javno upozorenje. Demokratska stranka Srbije u Nišu započela je seriju konferencija za novinare, želeći da upozori javnost na rad gradske vlasti. Danas su govorili o nezakonitostima kod licitacije za zemljište u kasarni Bubanjski heroji. Dakle, grad je dobio od države i za to se obavezao da plati stanovima imovinu vrednu od 11 miliona evra, a prodaće je vrlo verovatno po početnoj ceni od 1,5 miliona evra, gde direktno gubi 9,5 miliona evra. Potpuno je i čini nam se najviše sporno što u oglasu piše da pravo učešće u postupku, odnosno pravo učešće na ovom oglasu i kupovina ovog zemljišta imaju sva pravna i fizička lica koje su posljednjih 10 godina izgradili bar jedan stambeno-poslovni objekat sa najmanje 200.000 kvadratnih metara. Kažite mi, koji je to investitor, koji je to biznismen u ovom gradu koji je napravio stabilno-poslovni objekat od 200.000 kvadrata? Takvog nema. Dakle, oglas je namešten, nacrtan za nekog od verovatno beogradskih ili ne znam kojih tajkuna, koji mogu da se jave na taj oglas i da pritom daju bankarsku garanciju od 10 miliona evra. Zatražit ćemo od javnog pravobranilaštva i pisanim putem da se o ovom oglasu, o njegovim nezakonitim formulacijama i nepravilnostima izjasni i da ga stopira. DSS podsjeća da su objekti u okviru kasarne mogli da budu dodeljeni Fakultetu umetnosti, srednjim školama, Poreskoj upravi i opštini Palilula koji su bez svog prostora.